Dobroveče, počinju vesti. Vlada Srbije biće skrojena po meri naroda, odnosno onako kako su građani Srbije izabrali, poručio je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Komentarišući izjavu ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Kristofera Hila da očekuje prozapadnu vladu, te upitan da li će mu ispuniti želju, Vučić je odgovorio: "Nisam ja tu da ispunjavam želje. Građani biraju, a oni su izabrali da Srbija ima srpsku vladu koja će da vodi računa o svojim interesima." Dodao je da je Srbija na evropskom putu, da će taj put nastaviti, ali će čuvati svoje vrednosti i neće gasiti tradicionalna prijateljstva po bilo čijem zahtevu. Novi most na Savi kod Šabca u okviru izgradnja autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćajnice Šabac-Loznica spojen je danas u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Poslednji kvadratni metar na glavnom rasponu mosta popunjen je betonom. Vučić je najavio da će za godinu dana ili godinu i dva, tri meseca biti završen ceo autoput od Rume do Šabca. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin potpisao je danas u ime Ministarstva unutrašnjih poslova sporazume o saradnji sa predstavnicima Streljačkog saveza Srbije, Boksarskog saveza Srbije, Tekvondo asocijacije Srbije, Srpskog atletskog saveza, Rvačkog saveza Srbije i Karate kluba Šampioni iz Banje Koviljače sa ciljem ostvarivanja još veće promocije i popularizacije srpskog sporta Ministarstva unutrašnjih poslova, navedenih saveza i Republike Srbije na domaćem i međunarodnom planu. Ministar unutrašnjih poslova istakao je da su država Srbija i MUP u proteklih godinu i po dana uložili značajna sredstva u razvoj sporta u policiji i da će saradnja sa sportskim savezima značajno doprineti daljem razvoju sporta među pripadnicima policije. Epidemijska situacija u zemlji se komplikuje. U nedelju od blizu 8.000 testiranih, gotovo polovina građana dobila je pozitivan rezultat testa. U porastu su i drugi epidemijski brojevi i broj pacijenata na respiratoru, na bolničkom lečenju broj preminulih od COVID-19. Doktorka Aneta Jovanović, načelnica pedijatrijske službe Doma zdravlja Palilula, kaže za RTS da se uočava blagi porast zaražene dece u protekle 2 do 3 nedelje. Pozitivno je od 15 do 20% testirane dece, navodi doktorka Jovanović. Navodi da je trenutno letnji raspust, pa je manje školske dece, ali uočavaju da se deca zaražavaju od najmlađeg uzrasta. Prema njenim rečima, kada se pojavi klinička slika, najbolje je da se dete testira. Kontrolom 4100 autobusa policija je u akciji protekle nedelje otkrila 3591 prekršaj. Kontrolisani su autobusi u unutrašnjem i međunarodnom saobraćaju, a 1493 vozača prekoračila su vreme vožnje i obaveznog odmora. Od 3591 prekršaja, osim nepoštovanja propisa o dužini vožnje i odmora, bilo je raznih drugih nepravilnosti poput onih sa tahografom. Više od 600 vozača kažnjeno je zbog neposjedovanja odgovarajuće dokumentacije, 45 zbog prekoračenja brzine, a 381 jer nije koristio sigurnosni pojas. Tokom vikenda u Srbiji se dogodilo 409 požara na otvorenom, zbog čega je bilo angažovano više od 1100 vatrogasaca, izjavio je danas načelnik Uprave za vatrogasno-spasilačke jedinice Goran Nikolić. On je za RTS rekao da su vatrogasci tokom vikenda imali skoro 600 intervencija. Pravovremena dojava znači da ćemo spasiti živote i da materijalna šteta neće biti velika. Na Zaovinama smo imali požar koji je pretio da uhvati veliki kompleks šume. Naši momci su izašli i sprečili smo katastrofalan požar, rekao je Nikolić. Nikolić je rekao i da su u subotu u Beogradu pripadnici vatrogasne jedinice oslobodili bebu iz zaključanog automobila. Juče je u Vojki održana druga po redu fijekerijada povodom takozvane partizanske slave u ovom mestu. Na terenima konjičkog kluba Sremac okupio se veliki broj ljubitelja konja, a pred brojnom publikom učešće u fijekerijadi uzeli su brojni takmičari širom Vojvodine. Takmičilo se u vožnji preciznosti dvoprega i četvoroprega, a u ovoj disciplini uprobala su se i deca vozači. Održan je i memorijal Jovan Inđić posvećen tragično nastradalom članu konjičkog
zajedničkog kluba iz Vojke, nakon čega je pred publikom održana revija dvoprega i četvoroprega. Pre fijekerijade položeni su venci na spomeniku palim Vojčanima u Drugom svjetskom ratu, dok je u holu Doma kulture tokom vikenda postavljena izložba slikara i vajara iz ovog sela. Kao i za svaku partizansku slavu, u centru sela je bio smešten ringišpil i nezaobilazni kolačari. 22. i 23. jula u Novoj Pazovi održan je drugi festival zanatskog piva. Bogata ponuda najtraženijeg pića tokom leta i hrana koja se odlično slaže uz pivo, kvalitetna muzika i velika posećenost obeležili su obe večeri. 13 malih proizvođača zanatskog piva iz cele Srbije predstavilo je u okviru drugog festivala zanatskog piva u Novoj Pazovi više od 60 vrsta jednog od najstarijih pića na svetu. Uz hladno pivo, brojni posetioci su imali priliku da uživaju i u gastronomskim specijalitetima slatkim i slanim koji idu uz ovo piće. Veče su potpunili kvalitetni rock bendovi i DJ-evi iz Sombora, Subotice, Novog Sada, Novog Bečeja, Bečeja i Stare Pazove, koji su svirali do posle ponoći na letnjoj pozornici u centru Nove Pazove. Druge večeri organizovano je i nadmetanje u brzom ispijanju piva. Najbrži od prijavljenih muškaraca bio je Stevan Glavaški iz Bečeja sa 7,8 sekundi, dok je Biljana Bajić iz Beograda pivo ispila za 4,7 sekundi. Manifestacija je imala i humanitarni karakter. Posetioci su mogli da doniraju novac za srećnije i zdravije detinjstvo petogodišnje Tare Đokić iz Nove Pazove, kao i za humanitarnu organizaciju Zagrli srcem Nikola Vulinović, koja pomaže deci oboleloj od karcinoma. Organizator manifestacije je turistička organizacija opštine, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova. Kao i ranijih godina i ovog leta, rezerve krvi su na minimumu. Teško se podmiruju dnevne potrebe, pa često za neke intervencije porodici i prijatelji treba da obezbede krv. Zbog letovanja i godišnjih odmora manje je i dobrovoljnih davalaca. Iz Instituta za transfuziju krvi kažu da rezerve krvi trenutno ima za jedan dan i da su deficitirane sve krvne grupe. U Staroj Pazovi naredna akcija je u četvrtak 28. jula, kada će transfuzijom mobil od 8 do 13 časova biti postavljen ispred zgrade opštine. U utorak veći deo dana pretežno sunčano i ekstremno toplo posle podne na zapadu i jugozapadu, a u toku noći i u ostalim krajevima uz lokalni razvoj oblačnosti kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Najniža temperatura od 15 do 22 stepena, najviša od 35 do 39 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.